Stihić je tek rekao da traže osobu koja je privrednik i koja se razumije u poslove i probleme privrede. Osobu koja te probleme može prepoznati i brzo djelovati. Tako to ide kod nas. Ako hoćeš privrednika, dati je još da se razumije u poslove i probleme privrede. A toga nema kod nas. Kod nas su privrednici uglavnom ljudi koji se rijetko razumiju u probleme, makar na način kako te probleme rješavaju i prezentiraju političari. Vidljivo je iz Stihićeve izjave da je sa Silajdžićem razgovaraju i o tome da su pred nama teška vremena, kao da su iza nas neka bolja vremena. Pa sad, kad smo se probudili usred recesije, treba hitno reagirati. Biće da su i Silajdžić i Tihić prespavali proteklu deceniju, te su se sad, kad je recesija pokucala na vrata cijeloga svijeta, dosjetili da toga ima i kod nas. Zato probleme treba rješavati, a to će, sasvim je izvjesno, i biti moguće čim na čelo federalne vlade zasjedne novi premijer. Onaj što privredu zna i zna privredne probleme. Dotle će se u parlamentu, recimo, ponašati kao da je kriza negdje drugo i uzimati od države koliko mogu i kad god to mogu. Bez obzira na krizu, zastupnici državnog parlamenta još uvijek imaju plaću veću od 4000 konvertibilnih maraka, a veliki dio zastupnika uzima još 900 maraka za smještaj u Sarajevu i odvojeni život. Tako 14 poslanika mjesečno iz državne kase uzme 18.000 konvertibilnih maraka jer nemaju sreću da su iz Sarajeva i pate što žive odvojeno od porodica. Čini to čak i do predsjedavajućeg zastupničkog doma Niko Lozančić, kojemu su porodica i stan u Kaknju, čak 40 minuta vožnje od Sarajeva, kad je gužva na autoputu. No vratimo se na početak priče. Duhoviti hroničari bi rekli, bila je to povijesna šetnica Tihića i Silajdžića. Vele nisu dugo razgovarali, a nakupilo se dosta problema. Ide na sreću ljeto, pa će lideri SDA i stranke za BiH imati još puno prilika za šetnje, uz Miljacku, niz Miljacku i za duže razgovore. Valja izabrati novog premijera, a ko će to bolje od njih dvojice? Prekid u CD-u, poštovani gledalci, prekid od predviđanja i analiza. 19 sati i 20 minuta, program uživo. Vraćamo se jednoj propuštenoj parlamentarnoj raspravi koja je uzburkala duhove i izazvala velike reakcije. Govoreći o ljudskim pravima, dakle konkretno o zakonu o zaštiti porodice, u parlamentu se moglo čuti i prijedlog metode rješavanja problema između muškaraca i žena. Šta je to dakle kod nas tradicionalno, a šta je ljudsko pravo? Tema je šamar. Muharem Sebezovski, dobro večer. Dobro večer. Poslanik stranke za Bosnu i Hercegovinu u kantonalnom federalnom parlamentu i ujedno predsjednik Komisije za ljudska prava. I Mirjana Dejak, dobro večer. Dobro večer. Bivši član stranke za Bosnu i Hercegovinu, sada član SDU BiH, zastupnica u Skupštini kantona Sarajevo. Nisam bio džentlmen, prvo sam Muharema pozdravio jer je on taj koji je za parlamentarnom govornicom iznio jedan prijedlog koji je izazvao te reakcije. Pa ga pozivam da nam objasni šta je predložio, šta je pod time mislio. Ja moram da kažem prije svega da se vidi da nisam političar, onda jesam, ja bi to zapakovao fino u celofan. Naime, iz konteksta su izvadili samo šamar, meni je žao. Ja sam glasao za taj zakon, podržao sam taj zakon, rekao sam da je neophodan, samo sam rekao da nije najsretnije definiran. Naime, oni su se fokusirali na nasilje nad ženom, a ja sam rekao da porodicu sačinjavaju i muž, i žena, i djeca, normalno ako ih ima. To sam rekao i normalno dao sam dva primjera, ali svi su samo uzeli iz celog konteksta. Rekao sam primjer taj kad je muškarac kompromisno prilazi ženi, a ona mu podigne adrenalin i normalno posle 10 puta ne stane. On je opali šamar, ali poenta je bila ta što ona zapamti samo šamar, a ne uzrok. Da vas pitam, gospodine. Znate,
ako možete da se malo vratite unazad, kad ste bili na promociji stranke, kad ste bili kandidat za izbor u bilo koji nivo vlasti, jel se sjećate šta ste možda obećavali vašim budućim biračima? Jeste. Ja stojim iza toga, sve što sam obećavao, to i radim. To i radim sigurno, ali kažem ja iz konteksta su samo izvukli tu rečenicu, a ja sam i rekao i drugi primjer što je bitan. Isto. Ja se izvinjavam. Samo saslušaj drugi primjer. Nisu izvadili iz konteksta, tačno su prenijeli ono što ste rekli. Ne verujem. Ne, nije. Znači niste rekli da kada žena podigne mužu adrenalin... Ne. To je jedna nespretna izjava, ali poenta je u tome da mi počnemo jednom da rešavamo uzroke, a ne posljedice. Tu je poenta. Umire nam mrnjavac, pa sin ubije ženu i posljedice mi pravimo onda emisije za posljedice. Mislite da se mogu rješavati? Napravimo više emisije za uzroke, da se ne bi to dešavalo. Dobro, a jel mislite da se posljedice mogu rješavati tako što će supruzi nakon podizanja adrenalina opaliti šamar? Ja nisam za to. Ja sam miroljubiv čovjek i uvijek sam protiv bilo kakvog nasilja. To sam dao samo kao jedan primjer. Vi ste, Muhareme, upravo to ustvrdili, dakle, kao zastupnik ljudi kojeg su ljudi izabrali da ga zastupaju. Dakle, vi ste izabrani da zastupate vaše birače u parlamentu Federacije i Skupštini kantona. I vi ste takvu izjavu u stvari dali 2 ili 3 dana nakon stravičnog napada zločinca na ženu ispred suda Bosne i Hercegovine. To je sad koincidencija, ali ja uopšte nisam razmišljao o tome. To je situacija, dakle vi možete isto tako tvrditi da... Ja sam dao i drugi primjer, a to je primjer biblijski. Dao sam pred parlament, kažem, kad su rekli da su žene bezgrešne, onda sam ja rekao, Isus Hristos je obratio se ljudima, vjernicima, kad su kamenovali bludnicu, obratio se sa riječima: neka je kamenuje svako onaj ko se osjeća da je bezgrešan. Pa je niko nije kamenovao. Znači svi su grešni. To je moja poenta bila, da nema dominacije u porodice, nego porodicu sačinjavaju muškarac, žena ili žena i muškarac i djeca. To je moja poenta. U stvari u tome što ste vi kao, dakle, javna osoba, kao zastupnik u parlamentu Federacije, izašli i sebe su onako iznijeli teoriju o tome da poslije podizanja adrenalina tako muž jednostavno udari ženi šamar. Ja sam danas pročitala sjajan komentar, još sjajnije Vedrane Seksan u tom smislu, kada ona ustvrdi ako od političara, dakle od zastupnika čujemo takve ideje, onda vjerovatno možemo očekivati i zakon koji će se odnositi na takve stvari. Pa zakon koji treba da očekujemo poslije vaših komentara bi otprilike bio, ja se izvinjavam, bi otprilike bio da treba donijeti zakon kojim će se tačno odrediti za koliko grijeha, koliko šamara, dakle kojom težinom, kojim danima. To je jedna stvar. Druga stvar što je, dakle, javnost strašno uznemirilo nakon takvih izjava jeste činjenica da su u emisiji, recimo koju sam ja slušala odmah nakon te vaše izjave, javilo se jako mnogo, dakle, slušalaca koji su naravno bili protiv takvih tvrdnji i jako mnogo onih slušalaca koji se u stvari s takvim tvrdnjama slažu, što je najpogubnije u stvari za nas. Mene interesuje, da li se vi slažite, da li mene gledate kao nasilnika? Ja vas ne vidim kao nasilnika. Gotovo, odgovor je gotov i završili smo sa tim. Ali vi ste izazvali... Jeste vi gledali kako je Srbija reagirala na to? U četvrtak sam ja bio u Večernjim novostima. Jeste li vi slušali kako su građani naši reagirali na to? U petak su već napravili emisiju, a emisija se zvala Nasilje nad muškarcima. I znate šta je rečeno? Znate, 37% je, a po analizi Srbije, muškarci su ugroženi. Prvi put u Paraćinu je otvorena kuća spasa i za muškarce, a ne samo za žene. Hoću da kažem, definirajte mi šta sačinjava porodicu. Ja vama da definiram što sačinjava porodicu. Je li to samo žena? Pa nije, ali pazite, u vašoj izjavi, dakle, onaj ko dijeli pravdu na primjeren način jeste muškarac. To je prva stvar. Druga, vi ste Rom, jel tako? Vi ste pripadnik jedne manjine.